Moje ime je Srđan Tomašević i ispred Kotruli Alumni kluba kao jednog od suorganizatora prvog blockchain Adria meetupa koji smo organizovali u Beogradu sam zaista ponosan na način na koji smo organizovali ovaj događaj. Želim da istaknem veliku podršku naših partnera i naravno svih govornika, počev od Tadeja, Dražena, Josipa i Nenada koji su obeležili prvi panel, pa naravno i u drugom panelu gde smo imali Edvarda, Nemanju, Sinišu, Miodraga i Branka. I ono što je negde glavni zaključak cijele konferencije je zajednica. Dosta priče je bilo oko toga šta je potrebno da uopšte popularizujemo blockchain inicijativu i da motivišemo različite industrije i različite ljude različitih profesija koji mogu da se uključe u ovu inicijativu. Počev od pravnika, menadžera, programera i ljudi koji se bave marketingom, pa sve do svih drugih koji mogu da vide ili nađu način da koriste blockchain tehnologiju. Zahvalio bih se svim prisutnima koji su došli, koji su ovaj događaj uveličali ne samo svojim dolaskom, već i komentarima i diskusijama koji su bile kako na panelima, tako i na kafe pauzi i koktelu. I zaista verujem da je ovo sa stanovišta Kotruli Alumni kluba jedan početak kreiranja i učestvovanja u blockchain zajednici našeg regiona.